Ja vas zahvaljujem na pažnji. Današnja tema jeste jedna ocjena bezbednosne situacije u Crnoj Gori i efekata borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije ove vlade. I odmah na početku da istaknem da je Demokratski front od samog starta upozoravao da jedna ovakva politička, u smislu slaba vlada iza koje ne stoje najjače političke strukture u Crnoj Gori, a posebno NDF koji je prepoznat od osnivanja kao najsnažnija politička struktura u Crnoj Gori koja se borila i bori protiv organizovanog kriminala uključenog u vrhu režima i braće Đukanović, da je da tako slaba vlada očigledno ne može da izazove, ne može da odgovori izazovima kakav je organizovani kriminal u Crnoj Gori. Organizovani kriminal u Crnoj Gori je proizvod Demokratske partije socijalista, braće Đukanović, i pažljivo je ta mreža građana 30 godina, praktično nema ni jedne institucije u Crnoj Gori koja je zadužena za borbu protiv kriminala i korupcije, a da nije prekrivena sa tom mrežom koja direktno polazi od braće Đukanović i radi se dakle o jednoj strukturi koja je razorila sve institucije države Crne Gore. I zbog toga ja sam na samom početku rekao da je, imajući u vidu ozbiljnost fenomena organizovanog kriminala, da se radi o najvažnijem državnom, političkom, društvenom, pa tek onda bezbjednostnom pitanju, i da je za jednu efikasnu borbu protiv organizovanog kriminala potreban konsenzus svih struktura društva, ne samo političkih partija, već i civilnog sektora, građana, kao što je to rađeno u Italiji, kada je država Italija i Italija u cjelini odlučila da se izbori protiv mafije, kada su pokrenute sveobuhvatne akcije na svim nivoima, tako i mi u Crnoj Gori moramo prije svega da prestanemo da organizovani kriminal u Crnoj Gori tretiramo kao nešto što je nasleđeno, nešto što je sastavni dio naših života i nešto što, sa čim treba da se naučimo da živimo. Zbog toga sam ja i predlagao da se uvede vanredno stanje, da se suspenduju zakoni koje su braća Đukanović pisala, da štite organizovanu kriminalnu grupu i da se onda krene u jednu snažnu i radikalnu akciju gdje bi se iz sistema državnog isključili svi oni ljudi koji u stvari su na platnom spisku organizovanog kriminala. Ta sprega državnih institucija, Demokratske partije socijalista, braće Đukanović i organizovanog kriminala, zarobila je državu Crnu Goru i to vidimo da ova vlada nije u mogućnosti, nije jednostavno, nema kapacitete da napravi jedan ozbiljan zaokret. Niti ova vlada i ova struktura ima čak i kapaciteta i znanja da obezbijedi jedan neophodan međunarodni kapacitet i operativnu podršku od strane najvećih bezbjednosnih službi svijeta, imajući u vidu da je organizovani kriminal u Crnoj Gori već odavno transnacionalni, da narkokarteli Crne Gore se smatraju jednim od pet najvećih i najopasnijih narkokartela u Evropi sa direktnim vezama sa narkokartelima Latinske Amerike, koji su već odavno na listi Sjedinjenih Američkih Država kao prijetnje nacionalne bezbjednosti Sjedinjenih Američkih Država. Očigledno da ova vlada nema političku volju da krene u jednu tako ozbiljnu, sveobuhvatnu, prije svega državnu, političku, pa i društvenu akciju, i imamo ovo što imamo posljednjih dana i mjeseci. Dakle, jedan jeftini marketing, jednu akciju za borbu protiv organizovanog kriminala koja se sastoji u osnivanju novih komisija, biroa, radnih grupa, organizovanju okruglih stolova, kampanja. Znači, ja radim s jednoj neefikasnoj, jalovoj akciji ove vlasti iza koje stoje politički motivi. Dakle, ja kada sam rekao da je oko šverca cigareta u stvari nastala ta struktura organizovanog kriminala u Crnoj Gori i srastala sa državnim institucijama koji su čitav taj posao zvali državni posao, iz koga naravno već od 2000. godine ni centa nije išlo u državni budžet, 1% od šverca cigareta i narkotika išao i u crne fondove Demokratske partije socijalista za finansiranje njihovih izbornih kampanja i kupovine birača, ostalo sve završilo u džepovima tajkuna, kriminalaca koji sada nažalost te svoje pare su integrisali, to su sada strukture koje imaju svoje medije, koje imaju svoje građevinske firme, koje kontrolišu banke, koje se predstavljaju kroz pranje para kao najveći investitori, koji su privukli u Crnu Goru sebi slične iz čitavog svijeta i, nažalost, da bi se ta čitav problem riješio, neophodna je snažna politička volja. Ova vlada nema tu političku volju i zbog toga imamo ovakve karikaturalne akcije
gdje se najelitnije operativne jedinice policije koriste za najobičnije istrage. Svi u Crnoj Gori znaju ko švercuje cigarete, kako se švercuje cigarete, ko i na koji način to radi i ko zarađuje novac od toga. Prema tome, vidjeli ste i najbio akcija koju ste imali prije neki dan ili juče, da vidite, radi se obično jeftinom marketingu, a nažalost organizovan kriminal u Crnoj Gori je veoma krupna politička i državna činjenica i protiv njega se mora boriti sveobuhvatnim i snažnom političkom akcijom, za koju očigledno nema političke volje. Sa tim povezane su i tragikomične odluke premijera da imenuje direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost koji ima bezbjednostne smetnje, dakle, koji je bio pod mjerama Agencije za nacionalnu bezbjednost kao advokat kavačkog narkoplana. Nije obezbjeđena saglasnost Skupštine, premijer vrlo direktno ruši ustavni poredak, ugrožava ustavnu civilizacijsku kategoriju, a to je civilna kontrola, građanska kontrola vojske i službe bezbjednosti koja je ustavom definisana da to radi Odbor za odbranu i bezbjednost. Ako vi preskočite to, ako imenujete šefa službe za koje u samoj službi postoje kompromitujuće informacije koje čine bezbjednostne smetnje, vrlo ozbiljne, da on može da bude šef službe, da je u konfliktu interesa, ako Skupština nije dala saglasnost za imenovanje šefa obaveštajne agencije, ako imate izjavu ministra policije da je sigurno šef cigareta nemoguć bez učešća vrha vlasti, ako imate izjavu direktora uprave prihoda i carina, koji naravno kao bivši i vrlo iskusni poslanik ovdje u crnogorskom parlamentu opozicije zna o čemu mi iz Demokratskog fronta govorimo, da šverc postoji, a onda imate akciju policije i tužilaštva koja konstatuje da su cigarete legalne i da niko nije kriv. Prema tome, poštovani građani Crne Gore, borbe protiv organizovanog kriminala nema dok Demokratski front kao najjača i najorganizovanija politička struktura i najhrabrija politička struktura ne uzme svoj dio odgovornosti, ne preuzme svoj dio odgovornosti. Kada i na koji način se to desiti, da li će se uopšte desiti u ovoj političkoj konstelaciji i ovakvoj vladi, to ne znam, ali vidite jednostavno da rešenja nema, da čovjek za koga postoje sva operativna saznanja, da je jedan od ključnih ljudi organizovanog kriminala, prethodno bio visoki operativac službe državne bezbjednosti, Agencije nacionalne bezbjednosti, policije, dobija od vlade službeno obezbjeđenje, to je jasna poruka svima u Crnoj Gori, da nažalost šverceri droge i šverceri cigareta preko svojih političkih eksponenata i dalje vladaju Crnom Gorom. I u takvoj situaciji sa tom hidrom u državnom društvenom organizmu, s tim monstrumom, ne možete očekivati da tako uništena policija, tužilaštvo, Agencija za nacionalnu bezbjednost može uraditi bilo šta. I mi ulazimo u jednu veoma opasnu i završenu s tim bezbjednostnu situaciju, dakle da ovaj haos koji imamo nije doprinos miru i stabilnosti, nego i predstavlja bezbjednosti rizik za stabilnost Crne Gore i već međunarodne strukture iskazuju ozbiljnu zabrinutost zbog kohabitacije organizovanog kriminala i državnih struktura. Ako je to bilo normalno u vladi DPS-a, nije normalno u vladi za koju su građani Crne Gore 30. augusta glasali da bi se ta vlada obračunala sa mafijom. Ali, nažalost, očigledno da u ovoj strukturi prevlađuju komercijalni i finansijski interesi. Jasno je da šverc cigareta ne može da se radi bez odobrenja premijera, bez odobrenja šefa službe, direktora policije i ja osnovano sumnjam, to sam i rekao ranije, poznavajući modus operandi da i oni imaju dio profita od ovih švercerskih poslova. Hvala. Ako imate pitanje, izvolite. Mogu ja da postavim pitanje, ovo je već nekoliko puta za vrijeme tvrdite da je šverc nemoguć bez vrha države konkretno, da ste sad ovdje naveli premijera i direktora policije, Agencije za nacionalnu bezbjednost. Moram da primijetim da pojedini vaše izjave ne shvataju ozbiljno, a s druge strane, ovo što ste i sami rekli, svjedoci smo da je juče izvedena akcija, može da liči na neku vrstu predstave za javnost. Da li vi imate i da li ćete uskoro izaći sa nekim konkretnim dokazima o ovom očinu? Vidite, mi smo sada dio vlasti, mi podržavamo ovu vladu. Vi znate da sam ja, dok sam bio opozicioni poslanik i član Odbora za bezbjednost, uvijek izlazio sa imenima i sa pozicijama i sa šemama. I kad je u pitanju bio šverc droge i kad je u pitanju bio šverc cigareta, 6 godina sam radio kao konsultant u toj industriji. Naravno, ostali su mnogi kontakti, mnoge
mnoga poznanstva, dobijam informacije i iz službi, i iz Luke Bar, i od, da kažem, kompanija koje su zainteresovane za šverc, ne odvija u Crnoj Gori. U ovom trenutku, dakle, ja sam kao dio vlasti ukazao da se šverc nastavlja, što je notorna činjenica. Dakle, 94 švercera su izašle iz Luke Bar. Cigarete koje ulaze u Luku Bar sa broda, čije također ime znam, i agent koji dolazi na taj brod da preuzima cigarete, ime mi je poznato, i carinici koji carine, ime mi je poznato, ali nije samo poznato meni, poznato je i Milivoju Katniću, poznato je i Vukšiću, poznato je i Brzanju. I mi smo sada dio vlasti i ova moja inicijativa je bila upućena predsjednik odbora za bezbjednost i odbranu, upravo inicijativa da mi kao dio vlasti upozorimo premijera, vladu, direktora policije i direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost, da nama narod nije dao glas da mi švercujemo cigarete. A izgleda da je, kako vrijeme prolazi, jedan od ključnih razloga zašto Demokratski front nije u vladi, upravo interesi švercerskog lobija i cigareta i droge i oružja, da eliminišu najoštrije, najveće i najhrabrije borce za pravnu državu i za eliminaciju toga šverca iz vlade. Tako da mislim da kao političar iznosim dovoljno saznanja da postoji osnovana sumnja koju neko treba da provjeri. Ako ja znam ovo, ja nisam to dobio iz svemira, nego naše službe, rekao sam, već godinama prate šverc cigareta, međutim nisu imale političku volju da krenu u akciju zato što su bivše strukture režima u stvari logistički podržavale šverc cigareta. Nažalost, tu još uvijek Katnić koji je dio starog režima, koji treba da pokrene akciju protiv svoga obratima. I jasno je da to neće uraditi i to je sad jedan najveći izazov ove nove vladajuće većine, da sa takvim čovjekom koji ima lične interese, koji je u konfliktu interesa, sigurno neće moći da se obračunamo ni protiv duvanske mafije, ni protiv farmaceutske mafije, čiji je šef kum Katniće i tako dalje i tome slično. Ja sam mislio da kao dio vlasti više neću biti u prilici da budem neki zviždač ili da iznosim konkretne optužbe, već da će to raditi vlada koju sam ja glasao. I ovo je još jedan poziv premijeru ili šefu službe i direktoru policije da rade svoj posao. Jer ako ne rade svoj posao, kada se promijeni vlada, i oni će krivično odgovarati. To je vrlo jasno, dakle, da ovdje neće biti nevinih. 200 tona cigareta je prodato na ulicama Crne Gore u prva tri mjeseca. To je 20 švercera. Država je oštećena 20 miliona eura, ti šverceri su zaradili 10 miliona eura. Evo da zanemarim ovo što se odvija iz Luke Bar, dakle, cigarete dođu legalno, ali im se promijeni namjena. Više to nisu cigarete, nego plastika. I kao plastika idu sa drugim carinskim dokumentima i sa drugim papirima prema Albaniji, prema Kosovu i Metohiji, prema Republici Srpskoj. Prema tome, ovo što je uradila juče policija, naprosto zasmijavanje, tragikomično brukanje institucija države Crne Gore, a mi ne želimo da mi budemo saučesnici, da budemo politička struktura koja to mirno gleda. Tako da, ja sigurno neću izlaziti sa dokazima pred svoju vladu. Ja da sam premijer, ja bih pozvao državnog tužioca, saopštio mu moja saznanja i očekivao u roku 24 sata da mi informiše šta je uradio na osnovu saznanja premijera. Pošto ovaj naš premijer mi se pravi da ne zna ili je uključen u čitavu priču, ta pitanja koja ste meni postavili su za njega. Ja bih vam, da sam premijer, vrlo konkretno odgovorio šta sam uradio po procesuiranja odgovornih za decenijski šverc cigareta. Samo bih nešto, ja se izvinjam ukoliko ovaj kolegi me pitam. Rekli ste, vezano konkretno za jučerašnju akciju, kako ne kažete to da ta akcija nije izvedena po nalogu Katnića, nego izvedena po nalogu direktora policije, da su to radili službenici sektora i da nakon toga imali smo paralelno dok se izvodi akcija, imali smo naprasno sjednicu Boka, gdje se odakle mi poručuju da će da je krenuo rat protiv protiv organizovanih kriminalnih grupa koje se bave švercom cigareta, koje se bave tom slično, a svega toga, kao članovi se pojavljaju upravo ove osobe koje vi označavate. Mislim, pazite, tu situacija nije toliko komplikovana. Ja sad ne želim da govorim ovdje kao član odbora bezbjednosti bivši i ulazim u detalje, ali zna se kad se angažuje najsposobnija elitna operativna jedinica. Kada očekujete oružani otpor i kada imate naoružane ljude i kada je ugrožena život operativaca, inspektora, onda se angažuje sve.
Ovo je čisti marketing, kao da su snimali spot za proslavu dana jedinice, ljudi su došli tamo bez kakve potrebe, u Luci bar nema naoružanih ljudi, tamo postoje špediteri, agenti, carinici, koji su dio toga velikog posla i jasno je da je postojala politička volja da bi se to izvelo na drugi način, da ne govorimo da je vijest o akciji procurila u medije ili da je praktično bila medijska akcija, a nije bila operativna policijska akcija, zna se kako se to radi. Znači, organizatori, financijeri i ljudi koji stoje iza toga posla žive u Podgorici, a ne u Baru. I ako se htjelo angažovati ta specijalna jedinica, onda ona treba da se angažuje u postupku lišavanja slobode organizatora i ljudi koji su iza čitavog posla, a ne da se šalje u kuku Bara. Dobro, to su operativna pitanja, taktičko-strateška pitanja za policiju, ali suština je nije očekivao rezultata. Dakle, rekao je ministar policije da 600 cigareta ne može da se radi bez podrške vrha vlasti, mi smo sad vlast. Nas trojica želi da se zaustavi 600 cigareta. Mi ne dajemo nikakvu podršku 600 cigareta i da smo mi u vlasti 600 cigareta bi stao isto gani kada bi mi preuzeli odgovarajuće funkcije. Dakle, to je jasno prema tome. Vidjet ćemo što će raditi direktor uprave prihoda i carina. Direktno se obratio i rekao da 600 postoji, ne može da kaže da ne postoji. Ali očigledno da ne postoji politička volja, zato mi nastupamo danas. A oko šverca cigareta se posle razvije šverca narkotika, oko iste priče, evo vidite sad imate ubistvo više visokog policijskog funkcionera, koji opet pokušava se zataška, opet samo ubistvo s leđa, opet isti modus operandi koji smo ranije slušali, traje obračun narkodilera iz Ulcinja i oko granice sa Albanijom, sa zaštićenim svedocima, znači sa državom, pale se kuće, pale se skladišta, jednostavno vidite da naša policija nije sposobna da odgovori tako velikom ovaj zadatku, plus što imamo ključnu obstrukciju, to je Katnić koji, od kako je došao na tu poziciju, podržava logistički jedan klan, dakle klan iz Granda, svoga pobratima, Kavački klan, to je, misli da smo više dosadili, ja i Andrija Milan u Skupštini ponavljajući tu notornu činjenicu, ali ne, čekamo reakciju premijera, čekamo reakciju naših organa bezbjednosti i posebno čekamo da nadležni državni organ konstatuje odlazak u penziju Milivoja Katnića, jer bez tog čina svaka ova akcija je potpuno nesmislena. Hvala. Rekli ste da u aktualnoj vladi Crne Gore nema političke borbe, nema političke volje za borbu protiv organizovanog kriminala. Da li iz tog razloga smatrate da premijer Krivokapić ne prihvata rekonstrukciju vlade? Da, naši politički stavovi su poznati, dakle, bila je velika, moj posebno, velika politička istorijska greška što odjevet nije bio dio ove vlade. Taman onoliko koliko su birači glasali demokratski front na ovim izborima, što je, da kažem, osnovno demokratsko pravilo i osnovni princip funkcionisanja vlasti. Iz te činjenice proizilaze svi problemi koje ova vlada ima, jer mi moramo kao poslanici, kao poslaničke grupe, kao političari, da tražimo alternativne puteve za ostvarivanje naših izbornih obećanja, umjesto da to radimo u vladi Crne Gore. Evo, premijer je izbjegao da dođe na odbor za bezbjednost, to je mjesto institucionalno gdje premijer mora da dođe, jer tu treba da se odgovori na ova pitanja pred crnogorskom javnošću, ovo nije ništa tajno, da vidimo kako i na koji način funkcioniše taj biznis ko uzima para i ko ne radi svoj posao. Nije došao, dakle, pokazuje nepovjerenje i nepoštovanje parlamenta, nepoštovanje ustava ove države i on lično, to je moj lični stav, sam predstavlja jedan veliki izvor političke i parlamentarne krize koji mi je naprosto u demokratskom frontu, koliko god bili fleksibilni, koliko god bili strpljivi, koliko god bili tolerantni, teško više možemo da kompenzujemo i da tolerišemo i jasno je da se kriza produbljuje i mi smo već rekli koji su modeli izlaska iz ove krize, ali to je već političko pitanje.